Čumić je jedan od pet nedavno osnovanih ruralnih centara pored Stragara, Dobrače, Gornje Sabante i Donjih Komarica, ka kojima gravitira 30 šumadijskih sela. Cilj ovih centara je unapređenje institucionalnih kapaciteta i pružanje podrške poljoprivrednicima, prvenstveno u podnošenju prijava za sve programe Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, kao i programe Evropske unije za ruralni razvoj. Ruralni centri već su počeli informisanje poljoprivrednika o aktuelnim konkursima Resornog ministarstva i Evropske unije, a prva medijska promocija održana je u Domu kulture u Čumiću. Ideja ovih ruralnih centara je da se poljoprivrednici i udruženja pravovremeno informišu o programima i merama Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, da im se pruži tehnička podrška pri apliciranju, znači za podsticajna sredstva kojima treba pomoć oko popunjavanja aplikacije, oko ostalih stvari. Takođe želimo da informišemo poljoprivrednike i sve ostale pravne subjekte o predstojećem IPART programu o kome se mnogo priča. To su sredstva koje će ići direktno poljoprivrednim proizvođačima. Ministarstvo poljoprivrede je ušlo u projekat, taj IPART projekat, koji je strašno ozbiljan i koji je u nekom narednom periodu potrebna priprema za njegovu realizaciju. Šumadijski upravni okrug sa opštinama, posebno sa gradom Kragujevcem, bio je kod ministarke poljoprivrede i tražio pomoć za ovako nešto i dobili smo smernice kako ćemo se kretati vezano za IPART. I ovaj projekat je prvi korak, ovo što grad Kragujevac radi u komunikaciji sa poljoprivrednim proizvođačima. Kancelarije ruralnih centara formirane su u okviru mesnih zajednica gde zaposleni iz gradske uprave pružaju usluge registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, dok obuku za popunjavanje obrazaca i stručnu pomoć poljoprivrednicima pružaju zaposleni u mesnim zajednicama. Evo sada smo ovde na jednoj prezentaciji IPART programa koji će početi za neku godinu, dve dana i to je vrlo bitno da oni koji već mogu da ispune te uslove, da polako se pripremaju sa dokumentacijom, sa programima, da već kad krene da mogu da apliciraju za te postice. Dosta je nepoznanica u vezi mera ministarstva i pogotovo IPART programa koji će nam biti dostupan u nekom narednom periodu. Preko ruralnog centra očekujemo znači dosta informacija. Nadam se da će što veći broj stanovništva moći da dođe do sredstava IPR centra. Centri za ruralni razvoj pružat će besplatnu informativnu, edukativnu, stručnu i tehničku podršku poljoprivrednim proizvođačima, udruženjima poljoprivrednika i drugim organizacijama u cilju unapređenja ekonomskih i društvenih aktivnosti u ruralnim sredinama. Poljoprivrednici će biti informisani o uredbama i subvencijama, a imaće i podršku u nastupu na sajmovima i manifestacijama.